Vlada Republike Srbije novom uredbom o energetski ugroženom kupcu ustanovila je novu kategoriju potrošača. To je energetski zaštićeni kupac. Cilj jeste bio da one porodice koje su lošeg materijalnog stanja se stvore određeni uslovi da se izvrše uštede u njihovim računima u električnoj energiji, toplotnoj energiji kao i oni koji se snabdevaju sa gasom. Prema kriterijumima iz uredbe, pravo na sticanje statusa energetski zaštićenog kupca imaju. Tri kategorije. Prva kategorija jeste na osnovu svog imovinskog stanja i broja članova porodice. Druga kategorija jesu oni koji primaju dečji dodatak, koji primaju naknadu za tuđu negu, socijalnu pomoć. I treća kategorija jeste na osnovu zdravstvenog stanja svojih članova porodica. Ako bismo procentualno želi da kažemo koji je odnos u rešenjima koje se formiraju, jeste da je 1% pitanju zdravstveno stanje, 14% jeste na osnovu imovinskog stanja, a 85% jesu oni korisnici određenih vrsta pomoći. Ovom uredbom energetski zaštićeni potrošači mogu da uštede mesečno i do 160 kW. Krajem oktobra vlada je donela izmene i dopune uredbe o energetski ugroženom kupcu. Da je uvela još dve dodatne kategorije da bi proširila taj opseg onih ljudi koji mogu da steknu to pravo. Prvo jeste oni koji su dobili naknadu uvećenu za socijalna davanja i druga kategorija jesu penzioneri koji imaju najmanji iznos penzije u Republici Srbiji i ta cifra je 21.766 dinara. Šta treba napomenuti? Da ova druga kategorija, dakle ovi penzioneri, stiču to pravo po automatizmu, odnosno službenoj dužnosti, razmenom podataka između opštine Vrnjačka Banja, odeljenja koje se bavi time, to je za opšte društvene poslove, Republičkog fonda penzionog. Mi dobivamo te određene podatke, onda stupamo u kontakt sa dobavljačima, u ovom slučaju da li je to elektrodistribucija, da li je to Interklima, i na osnovu toga izdajemo određena rešenja. Đatić podseća da popusti za penzionere sa najnižim primanjima važe za grejnu sezonu 2023-2024, odnosno od novembra do marta. Sve ove druge kategorije koje sam nabrojao i dalje će podnositi zahteve jedinice lokalne samouprave u jedinstvenom upravnom centru koji naši građani sigurno su imali prilike da vide da je jedan od najlepših u Republici Srbiji, i na ovaj način opština Vrnjačka Banja sebi je dala kao neki određeni imperativ da uvek bude na usluzi građanima, ne samo u okviru ovog oblasti delovanja, nego svih drugih. Vrnjčani su upoznati sa olakšicama koje stiču na osnovu uredbe o energetski ugroženom kupcu. U prilog tome govori činjenica da je do sada izdato 370 rešenja. Oni su počeli da stižu na kućne adrese našim sugrađanima, nastavit će se i tokom iduće nedelje. Ono što također želim da kažem, da zbog ovog sistema novog, da kažemo, službene dužnosti i pribavljanja podataka, verovatno će se možda desiti da u tome neko bude izostavljen i građani imaju tu ovaj slobodu da mogu da dođu, da jednostavno ponove taj zahtev i da svako dobije ono što mu pripada. Novac za podršku energetski ugroženim kupcima obezbedila je država iz budžeta. Prošle godine to je bilo oko 1,3 milijarde dinara. Za ovu godinu opredeljeno je oko 4 milijarde, jer se broj ugroženih kupaca sa 68.000 domaćinstava izmenom i dopunom uredbe ove godine povećao na oko 190.000 domaćinstava.